Je li haram plaći članom islamskoj zajednici preko poreza ako imaš nije da imaš džemat u tom gradu da se djeca koriste za mekteb, a da ima tu zapošljen hođa. U tom džematu praktikuje se novotarije, plaćanjem članarine se financira hođa koji obavlja novotarije, uzmi u obzir da ima i drugi ne bosanski džemata po sunetu u istom gradu. Islamski svijet je pun novotarija. Novotarije se iskusa, svi u strana došla. Jordan, Sirija, Egipat, novotarija, Belaja, već i gori nego kod nas. Ti si tu da popravljaš to živ bio. Od toga se ne može popraviti. Ako su samo novotarije naš problem, riješit ćemo i nije problem. Problemi su puno veći od sami novotarija. Problem su tome što su ljudi napustili, mnogi ostali vjero okrenuli leđa, ne zna osnovne stvari, znači pri sebi nema da se može razviti muslimanom. Pa ima puno većih problema, znači o sami šta? Novotarija. Iako su novotarije bila i problem. Pa novotarije treba liječiti i treba raditi na tome da se to iskorijeni koliko se može, a ne treba zbog toga kazati mi nećemo praviti sad džamije, hajmo mi napraviti to džamiju, kaže, nećemo praviti džamiju, zato što ako napravimo džamiju, tu će uleti islamska zajednica, pa će on uzeti džamiju i postavit će instalirati svoga imama koji će praktikovati novotarije. Allahov robe, moj cilj je da napravim Allahovu kuću. I najvolio bi da Allahova kuća bude od temelja do krova sva po sunnetu i ono što je od aktivnosti u džamiji. Međutim, to su želje. Mogućnosti nisu takve. Pa čovjek ne treba zbog toga bježati od džamija i ne treba zbog toga bježati da plaća za džamije i da gradi džamije i da ulaže na tom putu, a novotarije koje dolaze možda uzvišeni Allah sutradan pošalje ljude. Wallahi, kad budemo mi htjeli sunnet da praktikujemo kako treba i da pričamo stalno o sunnetu i da nam sunnet bude u glavi, osim više ženstva, to na stranu maknete. U redu. Osim sunneta, to, ja znam da je to po glavama, si u kola. Mimo, kad budemo htjeli sunnet i borili se za sunnet, Allah će poslati imame koji će biti poput sinovi Omara ibn Abdelaziza. A hoćemo mi stvarno sunnet? Hajde vidimo. Hajde vidimo hoćemo li sunnet i gdje nam je sunnet u životu. I koliko znamo o tom sunnetu. Spomeni mi 5 hadisa iz Buhari. Ima 7500 hadisa. Daj mi 5 spomeni. Tko će mi dići ruku? Izvinite što ovako pričam. Od prisutnih da spomene 5 hadisa iz Buhari. Hoćeš sunnet? Daj molim te. Ako hoćeš sunnet, budi taj sunnet, uspostavi ga u svome srcu, Allah će ti poslati ljudi. Mi kažemo, vladari današnji ovakvi jest. Naš narod koji je takav kakav je, zaslužuje bolje vladare. Društvo u kome 80% ljudi ne klanja, zaslužuje vladara koji će doći i kazati, bojite se Allaha, slijedite Kur'an i sunnet. Nego zaslužuje Gaddafija koji će mu napisati knjigu svoju i kazati ovaj knjiga rečitija od Kur'ana. Ti si takav Allahov robe. Ti ne zaslužuješ boljeg. Ti se nisi popravio. Popravi, Allah će i maknuti sa lica zemlje, neće i biti, poslaće tebi onoga kako ćete povesti do Allahovog zadovoljstva. Ali mi želimo biti znači da nas nema nigdje, nego da sve neko radi za nas. Ulema odradi za nas što se tiče vjere, vladari odradi za nas što se tiče dunjaluka i mi sve potaman. Ništa nam ne fali. Meni došao čovjek u Jordanu, kaže ovaj kralj ovako, mi znamo šta rade oni, kakve zakone postavljaju, kome služe, to je svakome poznato. U redu. Rekao, gdje si ti živ bio? Gdje si ti na sabahu? A možeš iz džamije samo da vježbaš 15 dana atletiku. U 3 koraka bi uletio u džamiju iz kuće. Ovako, preko ulice, skok bio bi u džamiji. Na sabahu te nema. Curica ti ima 16 godina. Kudara pa se sa 12 dole 13 i prose. Ona 16 godina ima, još nema hidžaba na glavi. Gdje je to? On se zamucao, ne može progovoriti. Nemoj mi reko mucat ništa. Ja sam te pitao, fino, gdje si ti? Ostavi vladara na stranu. On je takav kakav je, svako zna. Ali što ja nisam u svojoj kući uspostavio? Ono što treba uspostaviti, pa će Allah kazati, ovi moji robovi su meni iskreni, njima treba Omer. Njima treba vladar koji će ih povesti do Allah, njima treba Salahuddin, njima treba... Šta ti treba? Pa se ljudi moraju promijeniti. E tako po pitanju imama, tako po pitanju ta, tako po pitanju svega. Nego bi mi bismo sve to da to bude, ali da nas nema tu nigdje, da mi nemamo nikakvi obaveza i da mi u svemu tome nemamo učešća, nego da to sve neko odradi za nas i da to bude... Tako ne može.
I to je belaj. Da ljudi ovaj žele da dođe nekakva promjena, ali da njega nigdje nema. Ljudi zbog utakmice propuštaju islamsko predavanje. Igla utakmica i on tamo, koju može uvijek tu reprizu pogledati. Ja i ja pobije. Wallahi da Bosna bude 100 puta prva na dunjalku u fudbalu i u košarki i u nogome. Šta se promijenilo u tvome životu? Vjerskom ili dunjalučkom? Šta se promijenilo? Ništa. A kada dođeš, poslušaš predavanje, ili odeš pa ospavaš, ili odeš, radiš privat jedan dan, zaradiš sebi 100 eura, 50 eura, 50 maraka, koliko možeš, koristiš svoje porodice. A fudbal ti nećeš nikome koristiti. Tako da je ovaj, da čovjek mora znači gledati ovaj gdje je on u svemu tome i da uvijek ne znači ne bude neko tamo kriv, a on je uvijek prav. Nego ti znači vidiš šta si uradio, a kada mi uradimo ono što možemo, Allah će poslati nama i bolju ulemu, ako smijem tako kazati, i bolje daje, i bolje vladare, i bolje društvo, i sve će nam dati. A dok se mi ne promijenimo, inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin hatta yugayiru ma bi enfusihim. Šta znači to? Dok ne promijene, inna Allahe la yugayiru ma. Ovdje dva puta je čestica ma ponavljena. Inna Allahe la yugayiru ma. Allah neće promijeniti ono što je. Ovo prvo ono što je su nedaće i musibeti. Koji zadesili ljude? Hatta yugayiru ma. Dok ne promijene ono što je, misli se na griješenje i nepokornost. Znači, Allah neće jedan narod poštediti kazne dok ne promijene ono što je pri njima, znači dok se ne kotarišu grijeha koje čine.